prijatelji. Što treba čovjek više da živi u životu? Čovjek koji ne želi da nikoga ostaje prevarenog i čovjek koji ne vodi karavane za sobom. Čovjek koji uživa u svakom trenutku i svakom dijelu pozitivnih vibracija koje širimo Crnom Gorom. Crnom Gorom kojoj treba pomirenje. Crnom Gorom kojoj ne trebaju podjele. Crnom Gorom gdje treba svakoga čovjeka uvažiti. Crnom Gorom koja zaslužuje mnogo bolje nego što je sada. Crna Gora koja mora se vratiti na one staze na koje je bilo jednoj velikoj, lijepoj, ogromnoj, poštovanoj državi koja se zvala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. Ne pričamo mi ništa novo. Samo želimo da se vrate one vrijednosti u kojima smo svi zajedno uživali. Tada smo bili zaista zapad istoku, ali i istok zapadu i svi su gledali u nas. Učili su kakva je to država, gdje je država na kraju krajeva stajala iza svakoga pojedinca. Crnoj Gori treba jedna istinska socijaldemokratska, socijalistička partija, socijalistička narodna partija, kakva smo mi. Partija koja će se boriti za svakog radnika u Crnoj Gori, koja će se boriti za svakog penzionera, koja će se boriti za svakog službenika u Crnoj Gori. Partija koja ima hrabrosti da danas kaže da niko neće ostati bez posla. Partija koja baca rukavicu u ulice Milu Đukanoviću i kaže mu, ajde ti sa svojih promocija, reci da neće niko ostati bez posla danas u Crnoj Gori. Ajde ti reci ono što mi govorimo u ovom programu, da će svako dijete u Crnoj Gori imati obezbijeđeno mjesto u vrtiću. Ajde ti reci ono što mi govorimo, da će zdravstvo biti svima dostupno. Ostavi ti Đukanoviću Srđana Milića, ostavi ljude koji se časno svih ovih godina bore, ne protiv tebe. Ti si previše nevažan u ovoj čitavoj priči. Mi se borimo za budućnost svih naših građana, za budućnost i tvoje porodice, za tvoju budućnost, da se vratite onim iskonskim vrijednostima koje su se znale u Crnoj Gori, a to je čojstvo, poštenje i pravda. Za sve nas se mi borimo. I ne mogu da izdržim, pa poček sa njim. Gledao sam jutros snimak iz Kolašina, ne bih želio da ga imitiram, ali on nešto pokušava na ovakav način da objašnjava i kaže, ima jedan, a taj je lider SNP-a koji je rekao da je sigurno, da nekima neće biti sigurno posle 29. marta 2009. i da mu bude lakše, ja to ponavljam, i večeras ovdje u Kotoru, ali mi je simptomatično da se gospodin Đukanović prepoznao u mojim riječima, jer sam ja mislio na kriminalce i na mafijaše. Njemu ostavljam da objasni svim članovima i simpatizerima DPS-a odakle se on u to kolo prepozna. S druge strane, rekli smo više puta, ovo je pozitivna kampanja. Nemam ja vremena i nemamo mi svi ovdje vremena da pričamo o tome šta nije urađeno u Crnoj Gori. Ovi izbori su na kraju krajeva i referendum. Referendum prije svega o tome kakva će biti naša sudbina. Ne 30. marta, nego narednih 4 godine. Svi oni koji ne izađu na ove izbore glasaju Demokratsku partiju socijalista. I samo ih molim jednu stvar. Nemojte dolaziti 30. marta ispred sjedišta SNP-a da nas pitate što ovo bi. Bi to što ste vi zaslužili s tim što nijeste izašli na izbore i što nijeste glasali za ono što je prije svega vaša budućnost. Ne budućnost Srđana Milića, ne budućnost ni jednoga od ovih kandidata za poslanike, nego budućnost Crne Gore. A kako izgleda ta budućnost? Pa prije svega jasno je da ova ekonomska kriza nema veze sa svjetskom ekonomskom krizom. Ova ekonomska kriza u Crnoj Gori je generisana prije svega sa svim onim što je rađeno u prethodnom periodu.
i sa Jugoceanijom, i sa prekokeanskom plovidbom. Evo danas sa kombinatom aluminijuma Podgorica, sa rudnicima boksita, sa rudnikom uglja, sa Elektroprivredom. Pa molim vas, da li treba još nekome u Crnoj Gori dokazivati kakva je ova vlast? Kad su bili spremni da ponude vlasniku kombinata aluminijuma Podgorica 20 miliona evra, samo da odustane od tužbe pred Međunarodnim sudom. U ime moje, taj predlog ne smije da se da. U ime svih nas ovdje, nema toga predloga. Da je SNP Crne Gore bio u vlasti, nikada ne bi bio potpisan onakav ugovor kakav je potpisan između države Crne Gore i vlasnika kombinata aluminijuma Podgorica. Ali danas taj ugovor treba poštovati do zadnjeg slova. U slučaju da naš strateški partner, kako ga je gospodin Đukanović nazivao, želi da raskine taj ugovor, to je nova situacija i znaćemo na koji način ćemo se baviti sa njom. Ali ni jedan od 2700 radnika kombinata aluminijuma Podgorica i rudnika boksita i rudnika uglja ne smije ostati na ulici. Evo već 5 dana, 6 ga prozivam da vrati 44 miliona evra. Izašli su juče iz prve banke i rekli su da su spremili 11 miliona evra. 17. marta ističe rok. Sve pare trebaju da vrate. Svih 44 miliona evra. Jer ova vlada koja sad postoji u Crnoj Gori je pala. Ona nema pravo u ime građana Crne Gore potpisati produženje roka za vraćanje para iz prve banke. Dakle, da se ne ubjeđujemo, građani Crne Gore, ako do 17. marta prva banka, odnosno njeni akcionari, ne vrate pare i 33 miliona evra, prvo da sačekamo da vidimo će li ovih 11 vratiti, dakle svih 44 miliona evra, onda vi 29. marta, svako onaj ko zaokruži broj 5, u stvari glasa za to da Milo Đukanović nikad ne vrati tih 33 miliona evra građanima Crne Gore. Sa druge strane, čuo sam ih kako su juče izašli i rekli više nema kod nas onih koji će da uzimaju ogromne otpremnine. Nikad više neće biti ljudi koji su uzeli po stotine hiljada evra kao što su uzeli gospoda u prošloj i prošlim godinama. I oni će s njima, kažu, lako iz partije da ih istjeraju. Ja im poručujem iz Kotora kao sinoć iz župe Nikšićke. Prvo vratite i te pare. A onda činite sa tima vašima što god hoćete. Nas to ne opterećuje. Nema zamjene teza. Nego ono što ste uzeli građanima Crne Gore za sva ona preduzeća koja ste uništili u svim ovim godinama, vratite nazad. Pitaju me mnogi da li je ostvarivo sve ovo za što se zalaže SNP Crne Gore. Da li je moguće da ćemo uspjeti da isfinansiramo prije svega ono što se zove država socijalne pravde? Jeste. Ja molim konačno da mediji prenesu da više nema tajni gdje se nalaze državne pare. Na jednoj od banaka u Njemačkoj postoji 144 miliona evra. I građani Crne Gore na izborima 29. marta odlučuju kako će se i te pare trošiti. Hoće li se s tim parama pokrivati dubioze one ili još neke druge banke, ili će se prije vremena koji je zakonom propisan vratiti sve penzije koje se duguju građanima Crne Gore? Da li će se povećati socijalna davanja? Da li će se sad podcjenjivačkih 0,2% koliko se ulaže u nauku i obrazovanje to podići na 3% brutodruštvenog proizvoda? Da li će se agrobudžet sa 20 miliona evra povećati na 40 miliona evra? Da li će se kapitalni budžet povećati za novih 45 miliona evra? O tome vi, poštovani građani, odlučujete 29. marta 2009. godine.